4. maj obilježava se kao Međunarodni dan vatrogasaca spasilaca. Obilježavanje je na svjetskom nivou ustanovljeno 1999. godine sa željom da se skrene pažnja na ovo izuzetno važno, ali i opasno zanimanje. Cilj je i da se ova oblast konstantno unapređuje u smislu opreme i uslova rada. O tome govorimo sa komandirom profesionalne teritorijalne vatrogasno-spasilačke jedinice Banja Luka, Miroslavom Malinićem. Dobro vam jutro i srećan vam dan. Dobro jutro, hvala. I ja da poželim svim vatrogascima širom svijeta i Republike Srpske sretan dan, Međunarodni dan vatrogasaca i da imaju što manje posla i puno uspjeha, sreće i zdravlja. A to sve zavisi i od nas, je li tako, taj broj intervencija? Koliko ste imali intervencija ovih prvih 4 mjeseca ove godine, odnosno ovih par dana maja? Pa dobro, najviše zavisi od nas u svakom slučaju. Mi smo imali u prva 4 mjeseca ove godine 350 intervencija. U odnosu na prošlu godinu to je nekih 80 intervencija manje, ali to sve zavisi od vremenskih prilika. Mi smo prošle godine u mjesecu martu imali 121 požar na otvorenom prostoru. Ove godine je bilo malo češće kiše i nije bilo prilike da ljudi spaljuju taj korov i otpad nastao krčenjem. Tako da smo imali ove godine oko 32-3 intervencije na otvorenom prostoru u mjesecu martu. Da li to znači, s obzirom na te kišne dane, da je sad taj period krčenja zapravo malo odgođen, da bi moglo biti paljenja vatre i krčenja, paljenja vatre na otvorenom? I ovo je svakako prilika da ljude upozorite da budu savjesni, da postupimo onako kako bi trebalo kada pale na otvorenom. Pa ja mislim da što se tiče ovog našeg terena, da je period paljenja i izazivanja, širenja požara krčenjem završen, zato što je već krenula vegetacija, trava se već dobro zeleni, šuma je olistala, tako da sada mislim da nema uslova da bi došlo do nekih ozbiljnijih i većih požara i većih broja požara. Šta je sa kaznama za one koji ne postupaju savjesno, odnosno za one obaveza svih koji pale vatru na otvorenom ili tako, trebalo bi da bude da pozovu vatrogasce i da obavijeste o tome? Pa to svako tumači na svoj način. Zakon je to definisao, a tamo fino piše da vi ako spaljujete korov i taj otpad nastao krčenjem, vi morate to raditi u kontrolisanim uslovima. Znači, to se mora skupiti na određenom mjestu, udaljeno 100 metara od ivice šume, da obezbijedite prostor da ne može doći do širenja tog plamena na okolne objekte ili na šumu, na neki gorivi materijal koji je tu prisutan, da morate stalno imati bar početna sredstva za gašenje požara i morate držati pod kontrolom cijelo vrijeme spaljivanja. Naši ljudi to razumiju, spaljivanje korova tako da spaljuju kompletne površine neokrčene, a to nije spaljivanje korova. I zadnja stavka je da se obavijeste vatrogasci da neko nešto tamo spaljuje i da budu u pripravnosti. I koliko kaznu plate oni koji tako zapale kompletnu livadu? Pa je ovako, ja vama ne mogu govoriti, ja vama mogu govoriti šta je zakon definisao. Mi ne provodimo kaznene mjere, znači za fizička lica kazna je od 100 do 1000 maraka. Za pravna lica je kazna od 3000 do 15000 maraka. Što se tiče bilo kakvog izazivanja požara koji ste izazvali kršenjem propisa, naravno ako ste koristili otvoreni plamen tamo na mjestima gdje je to nedozvoljeno, ako ste skladištili lako zapaljive tečnosti gasove u većim količinama od propisanih i dozvoljenih i ako niste ispoštovali sve mjere predviđene za to. Osim požara imate vi i druge intervencije. Tu prije svega mislim da intervencije prilikom saobraćajnih nezgoda. Koliko tu uslovno rečeno imate posla? Pa to sve zavisi. Ne mogu vam sad reći kako kada, znate, nekad imamo više intervencija, nekad imamo manje. Obično imamo više intervencija kada poslije jednog dužeg sušnog perioda padne prva kiša, tada obično bude i više saobraćajnih nesreća. Naravno, poslije nekakvih slavlja i fešta gdje su određeni datumi, gdje ljudi se opuste, piju, a voze pri tome. Moram da vas pitam i za opremljenost banjalučkih vatrogasaca. Kako stojite sa opremom, koliko se ona često obnavlja, odnosno zanavlja, nabavlja nova? Pa ja s ponosom mogu reći da je vatrogasna brigada grada Banja Luka odlično opremljena. Naravno da uvijek može i bolje i više, ali mislim da što se tiče ove situacije sada, da smo mi jako dobro opremljeni. Oprema se održava, zanavlja se svake godine. Mi predvidimo sve što nam treba u sljedećoj godini budžetom i tako da pokušavamo da pratimo sve nove tehnologije i trendove u svijetu što se tiče vatrogastva, tako da nabavljamo ono što je nama potrebno i što nam je funkcionalno. I vi nemate mogućnost gašenja požara iz vazduha, ali imate podršku helikopterskog servisa, ili tako?
Pa nerealno je da vatrogasna brigada ima svoj helikopter. Mi generalno nemamo puno potrebe za takvim, hvala Bogu, za takvim uslugama, ali imamo jako dobru saradnju sa helikopterskim servisom. Mi smo inače i dobro se poznajemo i jako dobri smo drugovi. I prošle godine gasili ste onaj požar koji je nekoliko dana trajao u Vrbanji, je li tako? Da, imali smo požar u Vrbanji 10 dana koji je bio dugotrajan, ali slabog intenziteta na nepristupačnom terenu. Imali smo tada pomoć helikopterskog servisa. Kada je reč o ljudstvu, kako tu stojite? Imate li dovoljno vatrogasaca? Pa znate kako, vatrogasaca, kad je u pitanju neka ozbiljna havarija, vatrogasaca nikad nije dovoljno, ali mi se popunjavamo i evo mogu reći, sa ponosom isto tako mogu reći da poslije dugog vremena stagnacije i od nas je odlazilo nešto ljudi, da li u penziju, da li su napuštali uopšte Republiku. Prošle godine je bio konkurs i primili smo 15 novih mladih pripravnika koji su mlađi od 25 godina, završili su obuku i položili stručni ispit u decembru prošle godine, tako da su sada operativni. Možemo li onda reći da su mladi zainteresovani za profesiju vatrogasaca? Pa ja mogu reći da su zainteresovani. Nismo imali problem da se nije javio dovoljan broj kandidata, ali isto tako skrećem pažnju da je potrebna stvarno velika psihofizička sposobnost. Upravo sam htjela da vas pitam koliko je teško biti vatrogasac. U najavi sam rekla da je to izuzetno teško i opasno zanimanje. Pa ovako, ja vam mogu reći da nije teško biti vatrogasac kad nema nikakvog posla. Znači, u svo slobodno vrijeme koje mi provodimo čekajući na nekakvu dojavu, znači mi sređujemo našu opremu, provodimo obuku po godišnjem planu obuke, jer vatrogasci prije svega moraju biti dobro osposobljeni i obučeni da bi koristili tu opremu. Oprema koja je kvalitetna i posljednja riječ tehnologije, ništa nam ne znači ako je ne možemo upotrijebiti ili ne znamo da je upotrijebi. Kako su organizovana vaše dežurstva? Dežurstva su organizovana četvrobrigadno, znači mi radimo 12-24, 12-48. Radimo na dvije lokacije u gradu i obezbjeđujemo aerodrom Banja Luka. I koliko vatrogasaca bude u smjenicu? Otprilike u vatrogasnoj četiri centar oko 12, u vatrogasnoj četiri Lazarevo oko 5 i na aerodromu smjena za petu kategoriju. I da vas pitam, kako je riješen vaš radnopravni status? Pa naš radnopravni status je riješen unutrašnjom organizacijom i sistematizacijom radnih mjesta i mislim da smo mi svoja prava sva ostvarili uglavnom. Što se tiče uslova rada, stvarno uslovi su svaki dan sve bolji i bolji. Da ne kažem svaki mjesec. Što se tiče opremljenosti, isto tako smo jako dobro opremljeni i što se tiče zaštitne opreme, lične zaštitne opreme i što se tiče zajedničke opreme. Šta je sa platama, odnosno sa penzijama, kada se penzionišete? Jeste li tu zadovoljni? Pa, uvijek može bolje. Gledajte, što se tiče plata, znači niko nije zadovoljan s platom, u smislu svi bi voljeli imati veću platu. Ja mogu samo reći da imamo redovne isplate plata, znači plata nam ne kasni, a što se tiče penzija, nas zakon o penzionom nije prepoznao uopšte, tako da vatrogasci, bez obzira na beneficirani radni staž i na uplaćeni radni staž od 40 godina, ne mogu ići u penziju prije 60 godina starosti. I kada odu u penziju, mogu li da žive od penzije? Vjerujte mi da ne znam. To ne znate. Mislim da imaju prilično solidne penzije, ali ja nisam u penziji pa ne mogu reći sada kakvi su to iznosi. I evo, na kraju ovog razgovora, šta je negdje vaša poruka svim vatrogascima ovog svijeta? Pa poruka svim vatrogascima ovog svijeta je da se obučavaju, da budu spremni fizički i mentalno, zato što samo tako mogu pomoći drugim ljudima. Hvala vam, gospodine Maliniću, na ovom gostovanju. Ja vam još jednom želim srećan dan vatrogasaca. Hvala i vama i ja čestitam svim vatrogascima još jednom i želim uspjeh i zdravlje. Hvala.